Ovih dana Trećestepeno vijeće suda BiH treba donijeti presudu na osnovu žalbi koje su uputili tužilaštvo BiH i odbrana Alise Ramić, ranije Mutap, i Hasana Dupovca na presudu apelacionog odjela suda BiH kojom su optuženi proglašeni krivim za davanje lažnog iskaza i osuđeni na zatvorske kazne. Sa nama u studiju je otac stradalog Dženana Memića, gospodin Muriz Memić. Dobar dan i dobrodošli u emisiju BHT1 Uživo. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, gospodine Memiću, šta očekujete pred izricanje ove presude? Ja očekujem da sud pošteno sudi, da sudi po dokazima i ja ću onda biti zadovoljan. Tom presudom Alisa Mutap Ramić osuđena je na 2 godine zatvora. Dupovac je dobio 3 godine zatvora zbog djela zloupotrebe položaja ili ovlaštenja. Da li ste zadovoljni visinom tada izrečenih? Alisa je osuđena na 2,5 godine, Dupovac na 3 godine. Visinu kazne nikada nismo komentarisali. Meni je u ovome postupku bitno da su krivi, da su okrivljeni. Šta ako ne bude povoljna presuda Trećestepenog vijeća suda BiH, pa ja vas i vašu porodicu? Pa ja sam rekao da nema se više šta čekati. 8 godina čekamo, to je možda 5. sudski postupak. Ja stvarno ne znam više šta bi imao čekati. Ja sam rekao da ću pravdu uzeti u svoje ruke. Ja nemam više šta čekati. Zašto podizati novu optužnicu da se opet maltretiram po sudovima ako će biti oslobođen pomagači ubica, a samim tim i ubica? Evo, kako komentarišete ovaj prethodni prilog povodom zastare u predmetu Dragičević? Pa to smo mi imali u našem slučaju. Znači, kantonalno tužilaštvo je čuvalo predmet kod sebe za policajce Hasana Dupovca, Barić, Josipa i ostale i namjerno su držali kod sebe i kada su vratili u MUP, bilo je rok još 2 dana da se podigne makar disciplinski postupak, nikada nije proveden. A evo, kantonalno tužilaštvo nije pronašlo ništa, a vidimo da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine ipak imalo dokaza da je okrivi. Evo, da podsjetimo javnost, prije 8 godina u Velikoj aleji na Iliđi vaš sin Dženan Memić dobio je povrede od kojih je 7 dana kasnije preminuo na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. 8 godina nije zapravo mali vremenski period, posebno kada se očekuje pravda. Da li su institucije sistema sve ovo vrijeme radile posao zbog koga postoje i za koje su zapravo plaćene? Institucije su sve radile da ne urade ovo kako treba. Ovo je bio veoma jednostavan slučaj, znači momak je nastradao u aleji, tu je bio živi svjedok, Alisa Mutap, i bilo je još očevidaca, ali kantonalno tužilaštvo tada na čelu sa Dalidom Burzić je sve učinilo da zataška taj slučaj. Znači, sistem se uključio, tužioc, policajac, doktor, vještaci, sudski, znači svi se uključili da zataškaju to. I znate od početka zapravo, da su... Jeste, zapravo posebnu težinu u ovom slučaju daje to što je Hasan Dupovac pripadnik MUP-a, dakle službeno lice. Hasan Dupovac je sluga sistema, znači on je malte ne najtanji u toj kariki, ali on voli ispunjavati želje svojih šefova, kao tadašnjeg komesara Vahida Ćosića i ostali nadređeni, jer vi u MUP-u ne možete ništa uraditi ako šefa nešto obavijesti. Hasan to nije mogao uraditi bez znanja šefa. Policajci, kad im neko obeća da će odvesti na pečenje u kafanu, on mora javiti svom šefu da bi šef rekao idem i ja, što me izvao. A ne ovakve stvari da Hasan Dupovac uradi bez znanja šefa. Ja imam svu dokumentaciju, hvala Bogu, i sve znamo kako je išlo izdavanje naredbi, iskrivanje naredbi. Znači, sve je išlo kako treba, ali oni su vješto to sakrivali. Ali evo, mi smo imali snage, to smo razotkrili, dokazali i ne pričamo ja i moj advokat, već pričaju sudske presude. Saobraćajna nesreća izmišljena, znači optužnica kompletna izmišljena, to je pokazao i kantonalni sud i vrhovni sud, čak je vraćao jednom, ali neko je u tom vrhovnom sudu skontao zašto bi ja gubio svoju karijeru zbog nekog drugog, zbog nečijeg interesa. 2022. godine i sudija Suda Bosne i Hercegovine Branko Perić donio je oslobađajuću prvostepenu presudu optuženima u slučaju Dženan Memić. Ovaj slučaj će otvoriti mnoga složena pravna pitanja i proizvesti mnogo pravne, političke i društvene posljedice, konstatovao je tada Perić. Ne treba vas zapravo ni pitati da li ste bili ogorčeni ovom presudom, ali da li je ovaj slučaj izazvao ikakve pozitivne promjene u društvu u smislu da takozvani obični građanin može da se nada pravdi? Pa oni su vjerovatno tada mislili da ćemo odustati, da ćemo se toliko razočarati s tom presudom, ali meni je Ifet odmah po izlasku rekao, Murize, ovo će pasti. Branko Perić nije dozvolio svjedočenje ključnog svjedoka, doktora Kemala Dizdarevića, kaže, ovo mora biti ukinuta ova presuda. I tako je i bilo.
drugostepena je dozvolila to, znači sve je rečeno u sudnici. Ali građani su bili, vjerujte, više razočarani nego ja. Jer vidjeli smo čemu to vodi. Ali sudija Branko Perić, sudija sa 40 godina iskustva, to da uradi i meni na kraju da kaže borite se. Znači, zna šta je uradio i na kraju poruka meni borite se. Ali u slučaju respiratore, znači 40 godina mu je trebalo da se izuzme. Zašto nikad prije se nije izuzeo i javno to obznanio? Već u tom slučaju on javno obznanio da se izuzeo, izdvojeno mišljenje imao. Znači, to pokazuje kakav je bio sudija i da li su mu bile iskrene namjere. I još jedno, zbog nečega ga moram spomenuti, kada je gostovao u jednom gostovanju na televiziji, on i Milan Tegeltija, i on kaže, Milane, ti si moja greška, ja sam te doveo. Tu vidimo kako se to dovodi u sud Bosne i Hercegovine. To je on izrekao u emisiji. Evo, u drugostepenom postupku na sudu dr. Hamza Žujo je govorio o ubistvu i rekao je da je Dženan bio licem u lice sa napadačem. Šta je time u stvari rekao? To mi je posebno žao, to moram reći. Rahmetli Hamza Žujo, dr. Hamza Žujo, i žao mi je što tu kafu nismo popili. Trebali smo ovih dana da pijemo tu kafu. Bila je dogovorena i eto, desilo se to, on je preminuo. Ali dr. Hamza Žujo, znači, iz početka su krili njegov nalaz od nas. Sve do njegovog svjedočenja na kantonalnom sudu, kada je on rekao u sudnici da nije našao povrede na Dženanu. Kasnije smo mi došli do tog nalaza i on je sada na sudu BiH rekao da je Dženan bio licem u lice sa napadačem. To je dovoljno, svakom je bilo. Ali nas je sve iznenadilo to pitanje, mudro pitanje članice vijeća, sudince Azre Miletić. To je ključ ovoga postupka, znači od tog dana svi pričaju o ubistvu, niko više ne spominje saobraćajnu nesreću. Čim ste, evo, sa redom nezadovoljni tokom ovog dugogodišnjeg postupka? Pa nezadovoljni sa razvlačenjem svega ovoga, jer predugo traju ti postupci, mada mi je to Ifet na početku objasnio, ali sve to predugo traje. Maltretiranje po sudnicama, vrijeđanje od advokata, to je nezamislivo. Kada advokati od ti optuženi, oni gledaju nas da uvrijede u svakom pogledu. Ali ja sam se navikao na to, ja živim s tim, ne mogu me isprovocirati, to su vidjeli, pokušali su bezbroj puta. Ja mislim da sam dokazao koliko imam sabura, ali ja mislim da je i moj sabor pri kraju. Evo, spomenuli. Zašto bi ja čekao 9. i 10. i 11. godišnicu, nema smisla to više čekati. Spomenuli ste advokata, zapravo Ifet Feraget uspio je dokazati da nije bilo saobraćajne nesreće, kao što ste spomenuli malo prije. Njegov doprinos u ovom predmetu svakako vam je bio od velike važnosti. Pa on je dokazao bez jednog dokumenta, kad nismo imali ni jedan dokument. On je to sve redao, pisao. I došli smo do toga na kraju da je tako i sud presudio, i kantonalni, i vrhovni. Evo, došli smo i do ubijstva konačno, doćemo i do ubijica svakako. Ali malo je ružno sada što ću reći. Meni su sad bitni ovi pomagači. Dalida Burzić, Vahić, Ševal Kovačević, Nurija Mehić i ostali. Tu je 22 policajca. Tužioci isto. Evo, sada se kandidati za USKOK, taj koji treba da se formira, tužiteljica Tužilaštva Bosne i Hercegovine Ivana Petković i Aida Topalović, koja radi u kantonalnom tužilaštvu. One su kandidati za USKOK. Oba dvije se nalaze u krivičnoj prijavi. Ivana Petković živi sa policajcem kojim se sudi, koji je izvršio pronevjeru u MUP-u kantona Sarajevo. Jel to treba da bude član toga USKOK-a? Ali evo, spominjete imena i prezimena onih za koje mislite da su umješani u ovaj slučaj. Nikad vas niko od njih nije tužio? Nemaju me zašto tužiti. Evo, ja volio da gostuju, da sjede pored mene, pa da vodimo debatu neku, da dok neko oni kažu svoje, ja ću svoje. Zašto će me tužiti? Kad znaju da sam u pravu. Oni da imalo govore istinu, oni bi došli pred kamere i rekli, ja to nisam uradio, Muri iz Memić laži. Evo, ja i opet sve pozivam. Da li su ikad pokušali da se opravdaju da nije tako? Dalida Burzić je više puta pozivana na gostovanje, nikada se nije odazvala. Evo, pozivam sad Džafera Hrvata, pripadnika MUP-a kantona Sarajevo, koji mi je najveće zlo nanio u tom MUP-u. Evo, sada da ja i on održimo. Evo, u kom smislu najveće zlo? On je vodio istragu i njegovi pripadnici. Znači, Nurija Mehić, pa sad Emir Mehmer Dagić, Admir Šalaka, Edin Grabovica, Sanjala Hasanbegović, svi su skrivali dokaze. Nisu otkrivali, već skrivali. A njihov posao je bio da otkriju. Džafer Hrvat, znači,
načelnik sektora za kriminalističku policiju potpisuje saobraćajnu nesreću. To se nikada nije desilo u MUP-u kantona Sarajeva. Ja te dokumente imam. Evo ga, pozivam u emisiju, ne moram ja gostovati, neko on kaže je li ovo istina. A ja ću pokazati papir da je istina. Kako je on potpisao saobraćajnu nesreću? Nadate li se i dalje nakon evo svih ovih godina pravdi? Da li je ona dostižna i šta bi bila pravda zapravo u ovom slučaju? Kako bi ona bila zadovoljena? Ja ću ići do kraja sigurno. I nikada me nisu umorili, pokušavali su, mislili su da ćemo odustati. Ja ću ići do kraja, neću se umoriti. Pravda će doći. Evo, mi smo sami tim da smo dokazali da nije bilo saobraćajne nesreće već dosta uradili. Jer valjalo je i do ovdje doći. Ali doćemo do kraja sigurno, pa na ovaj ili na onaj način. Evo, ja moram reći, jedan dio mene želi i pravno to da završimo. Kao što je Ifet i naumio i kao što je počeo i cijelo vrijeme me učio i od njega sam sve naučio što se tiče o pravu. A drugi dio mene želi da ja to završim. Ja sina halalt neću. Ja oprostit ne znam. Ja jednog koga pita, ja ga drugi put ne pita. Nedavno sam pio kafu sa jednim pripadnikom MUP-a, starim policajcem, i ja i on je više nikada nećemo popiti. Vidio sam da nije dobro namjeran. Znači, ja se ne dam prevariti. Mogu me na nekoliko dana možda, jer ne možemo ni mi sve, nisam ni ja. Čega ste popili kafu s njim? Pa trebao sam ja njima. Čega ste donijeli odluku tako? Pa zato što mi se nije javio posle te kafe. Kad sam ja njemu trebao, zovete, 2-3 puta nema. Imam ja svoj neki pravac, ja sam malo i ters, možda ovako i ne izgleda to, ali ja kad prekrižim, ja onda sigurno prekrižim. Evo, ja sve nisam ovo vrijeme političar pa da mogu i ovako i onako. U mene je to malo drugačije. Sve ovo vrijeme imate nepodijeljenu podršku kompletne javnosti u Bosni i Hercegovini. Koliko vam znači zapravo ta podrška? Pa da nije bilo te podrške, vjerujte da bi se i mi slomili do sad, ne bi došli do ovdje. Ogromna je podrška i medija i javnosti. Ima ljudi koje još nikad nisam imenovao i u policiji i u tužilaštvu koji pomažu. Ali doće vrijeme kad ćemo imenovati, to su čestiti ljudi. A ovi pomagači ubica, oni moraju odgovarati, jer javnost vidi šta ja pričam sve ove godine. Ja se borim za nekog drugog, ja Dženana ne mogu vratiti. Ja se za druge borim. Pa pišu o meni svašta, pa spočitavaju ti botove. Ali ja vidim kad krene istraga dobro u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, odmah idu i lažne informacije, oni nama šalju imena. Ja sam jednom spomenuo, mi imamo 63 imena ubica. Čim nekome se nešto desi, evo moram ako ima vremena, znači bivši policajac Adnan Česko ubio se, izvršio samoubistvo kao on je ubio Dženana. Anel Radončić u Americi ubio se, e on je ubio Dženana. Od Puriva Trimirije, sin, predozirao se, e on je ubio Dženana. Takvim informacijama idu prema nama. I ljudi svjesno dolaze, gostuju na televiziji i govore ime ubice, a znaju da lažu. Posljednja dešavanja generalno, kako biste vi ocijenili sigurnosnu situaciju u glavnom gradu Bosne i Hercegovine? Da li se ona pogoršala od ranije ili je ista? Evo vaš neki sud. Baš sam spominjao Džafera Hrvata, on odmah ide u gostovanja i on kaže da je zadovoljavajuća situacija. Dogod se ne riješi slučaj Dženan Memić i ostali slučajevi, a ima i bezbroj, preko 60 je neriješeni ubistava. Nikada neće biti zadovoljavajuća. Ni za mene, ni za ove građane. Već oni to vješto prikrivaju, a sigurno nije zadovoljavajuća. Ako vi niste sigurni izaći na ulicu, evo šta se je desilo sa Pendekom. Znači, momak je najbezbolniji izašao iz kuće i ne vrati se u kuću. Zbog nečije obijesti. Izađe Džafer Hrvat na televiziju kao je zadovoljavajuća situacija. Ne može biti zadovoljavajuća. Previše se ubistava dešava ovdje. Vidimo da ovi moćnici, narkodileri sa autima od 200, 300, 500 hiljada maraka se vozaju, njih policija ne zaustavlja. Mene s kamionom zaustavljaju i moje kolege. To se dešava. Pogledajte malo sa strane ili stoje kamioni ili stoje bijesna auta kad policija zaustavlja. Ne može biti dobra situacija. Evo da se vratimo, još jednom da podsjetimo javnost za ovu trećestepenu vijeće suda Bosne i Hercegovine. Trebalo bi donijeti presudu ovih dana. Kada to možemo očekivati? Pa ja očekujem svaki sat, svaki dan. I vjerujte, od 2. februara ne spava nikako. Ja ne znam kako više funkcioniše, toliko je neka nervoza. Od prilike, kakva god bude, ja znam šta ću raditi.
ja ću je prihvatiti. Sud je sud, ja ga prihvatam. Kakva god bude odluka. Ali moji dalji koraci vidjet ćemo kakvi će biti. A sud nek radi časno i pošteno, ja to podržavam i to mi je želja da se završi pravno. BHRT će svakako sve pratiti što se tiče ovog slučaja kao i ranije. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vam. Muriz Memić, otac stradalog Dženana Memića, bio je naš gost u proteklim minutama.